Esselamu alaikum. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas poselami i otvorim akademiju povodom 9. januara dana početka genocida nad Bošnjacima. Akademiju organizuje Institut za istraživanje genocida Kanada za Kongresom Bošnjaka Sjeverne Amerike i u saradnji sa bošnjačkim organizacijama u Kanadu. Na samom početku dozvolite da se zahvalim domaćinama Bošnjačkoj islamskoj zajednici Gazi Husrebe Toronto na organizaciji ove akademije. Posebno se zahvaljujemo Isveti i Mirsaru Smajiću za ovu priliku posebno urađenoj sali, Miriće Hajiću na tehničkim pripremama, te svima drugima koji su na bilo koji način pomogli ovu manifestaciju. Dragi Bošnjaci i Bošnjakinje, samozvana Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini je 9. januara 1992. usvojila deklaraciju o proglašenju Srpske republike Bosne i Hercegovine prije nego je Skupština Republike Bosne i Hercegovine 25. januara donijela odluku da se održi referendum o nezavisnosti. Velikosrpska pravodržava je prvi ustav dobila 28. februara 1992. prije nego što je 63% bosansko-hercegovačkih građana izglasalo nezavisnost i suverenitet Republike Bosne i Hercegovine. Na samozvanoj Skupštini Srpske Republike Bosne i Hercegovine, održanoj 12. maja, Ratko Mladić je utvrdio da stvaranje Srpske Republike znači genocid, a Bosna i Hercegovina je ujedinjene nacije primljena 22. maja 1992. godine. Iz ovoga se vidi da stvaranje Republike Srpske nije bilo reakcija, već je bilo agresija na zakonski poredak i na živote Bošnjaka i Hrvata, čija je krivica bila što nisu rođeni kao Srbi. Republika Srpska je pobila preko 100.000 nesrba i potjela preko 200.000... Poštovane džemate, draga braće, poštovane sestre, hvala vam, evo, u ime našeg džemata, svima vama koji ste se odazvali večeras, pa došli da zajedno se podsjetimo na 9. januar, taj datum, koji za nas sve znači početak zapravo naše tragedije, tragedije našeg naroda i tragedije manje više svakoga od nas pojedinačno. Umjesto mojih riječi, dozvolite mi ja da pročitam vama kratak tekst od Emira Suljevića, čovjeka vjerovatno koji vam je dobro poznat, osnivača koalicije 1. mart. Čini mi se da je ovo najbolji komentar na 9. januar, barem koji sam ja pročitao, koji sam mogao naći. Objavljen je na Al Jazeera Amerike, Institut za istraživanje genocida Kanada i Bosansko-američki institut za istraživanje genocida i edukaciju u saradnji sa velikim brojem bosansko-hercegovačkih organizacija u Sjevernoj Americi, patriotske organizacija u Bosni i Hercegovini i uz podršku američkih i kanadskih organizacija za zaštitu ljudskih prava i sloboda na Centralnoj akademiji povodom obilježavanja 9. januara dana početka genocida nad građanima Bosne i Hercegovine održane u Torontu, Kanada, donose deklaraciju američkih i kanadskih Bošnjaka o proglašenju 9. januara danom sjećanja na početak genocida u Bosni i Hercegovini. Prvo, srpski velikodržavni nacionalistički projekt je još stvarnost. Iako je vojno poražen u Drugom svjetskom ratu, kada je predstavljao politički program četničkog pokreta Draže Mihajlovića i izbjegličke vlade u Londonu i uporno podržavan od strane saveznika, taj projekt je obnovljen 80. godina 20. stoljeća. Istog stoljeća 90. godina on je eskalirao sa dva međusobno povezana elementa. Prvi je osvajanje tuđih teritorija, uključujući i osvajanje Bosne i Hercegovine agresijom. Drugi element je istrebljenje naroda genocidom nad Bošnjacima. Drugo, 9. januara 1992. godine izvršena je ustavnopravna agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Tog dana samozvana Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini usvojila je deklaraciju o proglašenju Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Taj čin bio je početak otvorene političke agresije na Bosnu i Hercegovinu od strane bosanskih Srba kao produžene ruke velikosrpskog srbijanskog režima. Uslijedila je potom oružana agresija, genocid, kulturocid, urbicid, ekocid, etnocid, elitocid. Sestre,
poštovani Bošnjaci i Bošnjakinje, eselamu alejkum. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas večeras pozdravim na ovoj akademiji. Prvo u ime Instituta za istraživanje genocida Kanada, zatim Kongresa Bošnjaka Sjeverne Amerike, Instituta za istraživanje genocida iz Chicaga. Posebne selame imate od profesora doktora Smaila Čekića, direktora Instituta za istraživanje genocida Univerziteta u Sarajevu, profesora doktora Senadina Lavića, direktora kulturne zajednice Preporod, doktora Mustafe Efendije Cevića, predsjednika Svjetskog bošnjačkog kongresa i mnogih drugih ljudi koji su vam svi prenijeli selame sa željom da se na ovoj jedinoj akademiji organizovanoj u Sjevernoj Americi i dijaspori uopšte povodom 9. januara dana početka genocida nad Bošnjacima i drugim građanima u Bosni i Hercegovini prisjetimo zločina koji su izvršeni u našoj Bosni i Hercegovini. Poznato je za mi Bošnjaci, mnogo više pričamo, a mnogo manje radimo. Da imamo izuzetak pokazuje upravo ova deklaracija koju je Merima sada pročitao. Mi smo u prošle godine, kada smo obilježavali 9. januar na istom ovom mjestu u Ovdje, u zajednici Gazi Husebek, rekli da ćemo pokrenuti inicijativu, da će Institut za istraživanje genocida Kanada pokrenuti inicijativu da se 9. januar obilježava danom početka genocida. Godinu dana smo radili na tome i taj rad se isplatio. Danas smo u prilici da usvojimo deklaraciju koju su prihvatili zaista mnoge organizacije i pojedinci u i van Bosne i Hercegovine u čitavoj dijaspori. Ova deklaracija je posebno primljena od strane nekoliko intelektualaca, članova ekspertnog tima, međunarodnog ekspertnog tima Instituta za istraživanje genocida Kanada, kao što su profesor dr. Francis Boyle, profesor dr. David Pettigrew, profesor dr. Marko Hoare. To su veliki prijatelji Bosne i Hercegovine. Oni nisu muslimani, ali znaju da je nad Bošnjacima izvršen genocid prije svega zato što su muslimani, a zatim što su patrioti, što su branili svoju državu, svoje mjesto, svoje ognjište, svoju kuću, svoj dom, svoju djecu. Zbog toga je težina ove deklaracije, kao što sam danas rekao u intervju za Radio Bosne i Hercegovine Muhammedu Džunkuru, veoma velika i veoma važna. Prvi put okupljamo putem ove deklaracije Bošnjake širom svijeta, u i van Bosne i Hercegovine, na jednoj velikoj stvari, a to je istina o agresiji na Bosnu i Hercegovinu i istina o genocidu nad Bošnjacima, te pravci za žrtve tih zločina. Naravno, nije bio lak put do ove deklaracije. Mogli ste pročitati na web stranici Instituta za istraživanje genocida Kanada, ali i u mnogim sredstvima informisanja u zadnja dva dana. Koliki su napadi bili na Institut za istraživanje genocida Kanada? Od četnika Ustaša, ali i od Bošnjaka koji neće da govori o istinu. Malo prije sam rekao i mama ovdje. Ja znam da napadaju četnici i Ustaše na mene, ali kad me napade Bošnjak, zato što govorim o istini, o agresiji i istini o genocidu i pravati za te žrtve, onda to zaista boli. I to zaista, i to je jeste žalostno i to je težina koju čovjek mora proći. Vjerujte da postoje noć kad razmišljam o tim stvarima i nije lako se boriti u sebi sa tim stvarima kada ti čovjek koji nosi bošnjačko ili muslimansko ime tako. Imamo situaciju da je to sada apartheid, najmračniji prostor u Bosni i Hercegovini u kome se bošnjačkom narodu zabranjuje da govori svojim jezikom, zabranjuje se da gaji svoju bošnjačku historiju, kulturu, tradiciju. Bošnjačka djeca se tjeraju da pišu ćirilicom, da uče srpski jezik. Bošnjačkoj djeci se zabranjuje da govore i da pišu, da uče latinicu i uče svoj bosanski jezik. Zar Bošnjaci moraju pod šatorima ispred OHR-a da traže svoja ljudska prava u 20. vijeku, u eri zaštite ljudskih prava i sloboda, u takozvanom demokratskom svijetu, u takozvanoj Evropskoj uniji, sve je to takozvano. Ništa to nije istina, sve je to takozvano. Jer oni svi zajedno sa establishmentom, neprijateljskim establishmentom koga vodi Dodik, zajedno sa onima
sa svim svojim pristalicama i dalje negiraju osnovna ljudska prava i slobode, slobode bošnjačkom narodu u entitetu Republika Srpska, ili bolje to govoriti genocidnom entitetu. Aleksis sam odgovorio da je Republika Srpska napravljena na 200.000 bošnjačkih žrtava, 50.000 mučenih i ubijenih logoraša u više od 500 logora, koncentracionih logora smrti. Zatim na više od 30.000 namjerno sistematski silovanih bošnjakinja, na više od 1,5 milijuna namjerno protjeranih bošnjaka, na više od 1,5 milijuna srušenih džamija i kulturnih objekata, velikih objekata, historijskih objekata, prije svega bošnjačke, a samim tim i bosansko-hercegovačke historije i tradicije. To su temelji Republike Srpske. Na tome je taj genocidni entitet napravljen. Ne možemo govoriti o pomirenju dok god imamo egzistenciju takvog mračnog apartheida u centru Evrope. Mi ne možemo govoriti. Aleksa traži pomirenje, traži oprost. Jeste. Imat ćemo oprost i imat ćemo pomirenje onoga dana kad vi, gospodo, priznate da ste izvršili agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu, da ste napravili genocid nad bošnjačkim narodom i da kada se pokajete, a žrtvama koji su imali slučajno mogućnost da prežive, da adekvatno financijski nadoknadite za sve ono što su pretrpili od 1992. do 1995. godine. Ja, onda možemo pričati o tim stvarima. Znači, kad ukinete genocid, utvari... Drage braće i sestre, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Evo, nakon čitanja izjave Emira Smiljevića, danas, ja mislim, najaktivnije i najhodnije bošnjačko aktiviste u Bosni i Hercegovini, zatim predloga teksta rezolucije koga koju ću treba usvojiti i izlaganja opet najagilnijeg i najplodnijeg bošnjaka u dijaspori, neosporno najagilnijeg, profesora Ramića, ne vidim potrebu da ja sad čitam ovo što sam pripremio, jer doista nema razloga da se tu sad nešto ponavlja. Mislim da treba da se ovdje umjesto toga fokusiramo možda na neke stvari. Ja ću evo gledati da kažem nešto u smislu kako da počnemo djelovati malo bolje akcijama. Ono što mora biti u fokusu pažnje svih Bošnjaka ovdje, ja to kažem i zato što je noćišnja posjeta dosta siromašna, ovdje je moralo biti 350 i 400 Bošnjaka noćas, puno više iz ovog džemata i makar koliko god iz okolnih džemata. Dakle, očito je da je entuzijazam i interesovanje Bošnjaka, spremnost Bošnjaka da učestvuju u borbi za evo, istinu i pravdu, kako to često kaže profesor Ramić, i u borbi za Bosnu i Hercegovinu, kako će biti po mjeri svih normalnih ljudi. Dakle, neosporno je da se ne istupa iz redova, da se ti redovi, taj front, dalje jačaju i mi moramo da se fokusiramo na to.